Robot posebna kataloška ponuda, Kafa Brazil 380 grama, 4,15, Red Bull 250 ml, 1,95, Eurocrem Takovo 500 grama, 2,85, Medeno srce Sorto 150 grama, 1,20. Donesi pravu odluku, štedi kupovinom u Robotu. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo 10 osoba povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći na putu Tuzla-Srebrenik. U ponedjeljak objava javnih poziva za zapošljavanje. Oko 150 radnika fabrike obuće AIDA uskoro će biti penzionisano. U Bosni i Hercegovini evidentan trend stalnog i nekontrolisanog rasta cijena roba i usluga. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Odaberite ovih dana svoj novi mit paket BH Telekoma pa uživajte u šestomjesečnoj sezoni sasvim niskih cijena u svojoj beskrajnoj komunikaciji sa najdražima, zaista beskrajnoj. BH Telekom daje više. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon. Donosimo pregled događaja koji su obilježili proteklu sedmicu, ali i dan za nama. 10 osoba je teško povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 3 sata na putu Tuzla-Srebrenik. U ovoj nesreći su učestvovala 4 vozila. U nastavku donosimo detalje. U saobraćajnoj nesreći koja se jutros oko 3 sata dogodila na putu Srebrenik-Tuzla, teško je povrijeđeno 10 osoba, dok je 37 sa lakim tjelesnim povredama. Dva pacijenta su primljena u kliniku za anesteziologiju i reanimatologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i priključeni su na respirator. Informacije su iz ove ustanove. 4 pacijenta su primljena na kliniku za hirurgiju, 3 pacijenta se nalaze u prijemnom odjeljenju klinike za ortopediju, obrada je u toku još uvijek, 1 pacijent je hospitaliziran na klinici za plastičnu i maksilofacijalnu hirurgiju, 2 pacijenta koja su smještena u jedinicu intenzivnog liječenja, dakle zadobili su teške tjelesne povrede, trenutno su pripojeni na respirator. U nesreći su učestvovala 4 vozila, od čega 2 kombija, jedno putničko motorno vozilo i autobus. Pored teško povrijeđenih ima i oni sa lakšim tjelesnim povredama. U ovoj saobraćajnoj nezgodi 47 lica je povrijeđeno, od čega 9 imaju teške tjelesne povrede, 27 lica su konstatovane lake tjelesne povrede i za 11 lica se ljekarni isti izjasnili stepen povreda. Uviđaj na licu mjesta je vršio dežurni kantonalni tužilac sa službenicama odjeljenja kriminalističke policije i policijske uprave Gradačac. Uviđaj je trajao nekoliko sati, zbog čega je u potpunosti bio obustavljen saobraćaj na ovoj dionici puta. Još uvijek nisu poznate okolnosti pod kojima je došlo do nesreći. Zbog velikog broja putnika u autobusu, osim službe hitne medicinske pomoći Srebrenik, solidarno su pokazali i kolege iz službe hitne medicinske pomoći Gradačac, Živinica i Tuzla, a pomoć da dođu do povrijeđenih ekipama hitne pomoći pružili su i vatrogasci. Upravni odbor Federalnog zavoda za zapošljavanje donio je odluke o realizaciji programa sufinansiranja zapošljavanja i sufinansiranja sticanja prvog radnog iskustva 2015. Programa javnih radova 2015. i programa samozapošljavanja Startup 2015. Javni pozivi za učešće u tim programima bit će objavljeni u ponedjeljak na internet stranici Federalnog zavoda za zapošljavanje. Do objave javnih poziva zainteresovani poslodavci i nezaposlene osobe mogu se upoznati sa sadržajem programa putem linkova koji se mogu naći na portalu rtvslon.ba. Iako je fabrika deterdženata Dita Tuzla već skoro 2 mjeseca u stečaju, od 1. juna proizvodni iz asortimana agresivnih i tečnih preparata mogli bi se naći na policama trgovačkih radnji. U skladištu su godinama čuvane značajne količine ambalaže, sirovina, ali i nekih gotovih proizvoda koji nisu stečajna masa, istakao je Dževad Mehmedović, predsjednik sindikata Dite. Stečajni upravnik u Diti Hajrudin Kunalić je potvrdio da su postignuti dogovori sa radnicima te da je u toku popisivanje imovine iz stečajne mase te da su formirane i određene komisije. Skupština povjerilaca će 30. juna pojasniti šta očekuje od dužnika.
Oko 150 radnika fabrike obuće AIDA uskoro će biti penzionisano. Poruka je sa sastanka premijera Tuzlanskog kantona BG Gutića te tri ministra u vladi Tuzlanskog kantona sa sindikalistima okupljenim u Sindikat Solidarnosti. Kantonalna vlada je za tri mjeseca otvorila nekoliko problema i počela ih rješavati. To su sistemski procesi, ali su već napravljeni pomaci u odnosu na ranije stanje, rekao je ovom prilikom premijer. Također je, prema njegovim riječima, otvoren predstečajni postupak u Livnici i radnici vraćeni u matično preduzeće iz naknadno osnovane firme Bosnia Valves te pokrenuto finansiranje naknadne diobe nad imovinom stečajnog dužnika Resort Gumming DD. Među procesima koji su započeti u cilju rješavanja problema privrede Tuzlanskog kantona su i inicijative o izmjenama Zakona o stečaju i Zakona o uvezivanju radnog staža, saopćeno je iz Odjeljenja za informisanje vlade Tuzlanskog kantona. Uprkos globalnom trendu pada cijena hrane u Bosni i Hercegovini, evidentan je trend stalnog i nekontrolisanog rasta cijena roba i usluga. Tako su od početka ove godine značajnije poskupjeli voće, povrće, kafa, struja, lijekovi i ogrjev. Upravo zbog rasta cijena, kupovna moć potrošača je pala. Tema sedmice i Emina Husajnović. Kao i sve u Bosni i Hercegovini, i cijene u trgovinama možemo podijeliti po entitetima, a onda i kantonima i gradovima. Ako cijene u Bosni i Hercegovini razložimo na entitete, primijetit ćemo razliku. Tako je u martu ove godine kilogram hljeba u Federaciji iznosio 2 marke 40 feninga, dok je ista količina u Republici Srpskoj koštala za 40 feninga manje. Interesantna je uporedba cijena brašna po entitetima. Sudeći po cijeni hljeba, očekivali smo i veću cijenu brašna u Federaciji, ali tabela govori drugačije, to jest da je kilogram brašna u Federaciji jeftiniji nego u Republici Srpskoj. Mlijeko, ulje i maslac prema tabeli Federalnog ministarstva trgovine također su od 10 do 40 feninga skuplji u Federaciji nego u Republici Srpskoj. Cijena kilograma hljeba koju smo naveli u stvari je prosječna cijena izvedena iz tabele 10 gradova u Federaciji. Pomislili biste da cijena hljeba koja varira od kantona do kantona prati standard njenih građana, ali pojedinačni podaci nameću pitanje zašto je u Tuzli kilogram hljeba skuplji nego u Sarajevu, kada je prosječna plaća u Sarajevu veća nego u Tuzli. Prema ovoj tabeli najjeftiniji je hljeb u Orašju, a najskuplji u Travniku, Goraždu i Širokom. To znači da naši pekari zarađuju više ili da naši pekari imaju među sobom lidera koji diktira cijene, tako da ovi manji pekari ne osuđuju se možda da izađu iz tog kolosijeka, tako da jedino na taj način se to može objasniti. A da u Tuzli ne zarađuju samo pekari, već i trgovački lanci koji zbog slobode formiranja cijena na tržištu uživaju mogućnost da od grada do grada mijenjaju cijene proizvoda, govori i činjenica da je čak i kuhinska so u Tuzli, gradu soli, skuplja za 10 feninga nego u Bihaću, Mostaru, Zenici, Orašju i Travniku. Sljedeća je pitka voda za domaćinstva, koja u Tuzli i Mostaru košta za 10 feninga po metru kubnom, više nego u Sarajevu. I naknada za odvoz smeća u Sarajevu je jeftinija nego u Tuzli za 10 feninga po metru kubnom. Kada je riječ o namirnicama, jedino prodavci na tržnicama znaju stvarnu kupovnu moć svojih kupaca, pa su tako cijene voća u prosjeku za 60 feninga skuplje u Sarajevu i Mostaru nego u Tuzli. Na formiranje cijena utiče više faktora, tvrde stručnjaci, a najviše konkurencija, odnosno broj velikih marketa u ponudi od kupovne moći građana, što znači da ako je konkurencija veća, cijene proizvoda su niže. Mi nismo imali rast cijena u velikim skokovima, međutim i prema izjavama trgovaca koji sami kažu da imaju stalno nove kalkulacije, stalno nove cijene na rafama svojih, u svojim marketima, da postoji, znači i sami oni vide da postoji određeni tihi rast cijena. Opravdanost poskupljenja teško je dokazati, posebno tiha poskupljenja koja se odnose na svakodnevni, ali minimalni rast cijena. Ali sudeći prema sve slabijoj kupovnoj moći građana, trgovci moraju računati na to da u slučaju novih povećanja cijena svoju robu neće imati kome prodavati.
Posljednjih godina velikom broju ratnih vojnih invalida u Tuzlanskom kantonu smanjen je procenat invalidnosti. Revizije su učestale, a do sada su 5 puta borci i ratni vojni invalidi bili podvrgnuti tim radnjama. U Savezu ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona tvrde da se to radi samo zbog ušteda u budžetu, a niko ne brine o tome kako živi ova populacija. Brojne su i tužbe koje su podnijeli, a u 90% slučajeva presuda je u njihovu korist. Zakon o osnovnim pravima boraca Federacije Bosne i Hercegovine donijet 2004. godine ostavio je mogućnost onima koji do tada nisu bili u redovima boraca i invalida da mogu podnijeti zahtjev za procjenu invaliditeta. Mnogi kantoni su to dobro iskoristili, kažu u Savezu ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Međutim, 2011. godine usvojen je zakon o reviziji tih prava, te se iz godine u godinu vrši revizije boraca i invalida i u Tuzlanskom kantonu, uključujući Podrinje i distrikt Brčko. Na ovom području ima više od 7000 ratnih vojnih invalida. Od toga je 3300 izašlo na reviziju u tom procesu, odnosno ljekarsku reviziju, a 90% njih je završilo vojnu reviziju. Od 3322 invalida koja su izašla na reviziju, 489 ratnih vojnih invalida dobilo je smanjenje procenta od 10 do 20%. Šta ovdje treba napomenuti? Ovo je ušteda novca i ovdje se traži novac. Osobe kojima je uzet procenat od 10 ili 20% su oni ratni vojni invalidi koji imaju urednu dokumentaciju, kaže Hasanović. A to smanjenje uveliko utječe na financijsku situaciju ove populacije. Osobi kojoj je smanjen procenat od 10%, na primjer sa 80 na 70%, penzija je danas manja za 120 maraka. Invalid 60% sa svim tim privilegijama koje ima, ima 264 marke i ima vojnu penziju, odnosno penziju zato što je nesposoban za vojnu službu, to jeste minimalno 326 maraka. Kada ga skinete na 50%, kad mu umanjite procenat 10% i skinete ga na 50%, on gubi vojnu penziju od 326 maraka i gubi preko 50% invalidnine od 220 maraka. Znači on ostaje na 100 maraka. To je bavu plakat. Kako bi pokušali zaustaviti takvu nepravdu, ratni vojni invalidi podnose pojedinačne tužbe Apelacionom sudu Federacije Bosne i Hercegovine protiv onih koji su vršili reviziju. U 90% slučajeva, sud je donio odluku u korist boraca, ratnih vojnih invalida. Sud ustanovljava da postupak nije vođen kako bi trebao i vraća ga na ponovni postupak. Ali šta se dešava? Ovaj čovjek koji živi od tih 300-400 maraka, a čeka podugo odluku suda, minimalno po 2-3 godine, ovaj čovjek za 2-3 godine, ako mu je samo to izvor primanja za preživljavanje, on će i umrijeti, neće im dočekati tu presudu suda. Hasanović kaže da nemaju precizan podatak o broju takvih presuda. Borci se pribojavaju i ponovnih revizija, iako u zakonu iz 2011. godine stoji da je to konačno, borci i invalidi sa rezervom gledaju na njega. Hasanović ističe da se nikad ne zna, jer sutra će doći nova vlast koja će ponovo tražiti reviziju. Taj scenarij je već urađen u proteklom periodu, zaključuje on. Više od 13.000 građana Bosne i Hercegovine u prethodnoj godini obratilo se nadležnoj instituciji, tvrdeći da su im narušena građanska, politička, kulturna i druga prava. U Bosni i Hercegovini zaposleni se najčešće žale na mobing, ali i na diskriminaciju na osnovu društvenog položaja i spola. Brojka od 13.178 građana koji su se u 2014. godini obratili instituciji Ombudsmana za ljudska prava daje jasnu sliku o društvu u kojem živimo, ali i stepenu poštivanja ljudskih prava. U Bosni i Hercegovini u 2014. godini najviše su se kršila građanska i politička prava, ekonomsko-socijalna i kulturna, zatim prava djece i osoba sa invaliditetom, prava manjina i osoba lišenih slobode. Podaci su institucije Ombudsmana za ljudska prava Bosne i Hercegovine. U 2014. godini smo provodili aktivnost na analizi provođenja preporuka budući da je u tim specijalnim izvještajima jedan veći broj preporuka upućen nadležnim organima i institucijama za preduzimanje određenih aktivnosti i određenih mjera da se ta prava ne krše. A gore pomenuta prava najviše se krše upravo u javnim institucijama. Uočen je i stalni trend politizacije obrazovnih i zdravstvenih ustanova, što je posebno izraženo putem imenovanja upravljačkih i nadzornih tijela.
Vladavina zakona podrazumijeva efikasne institucije, prije svega institucije koje nadziru provođenje zakona, odnosno inspekcijske organe na svim nivoima vlasti. Kada je u pitanju rad policije, upitan je rad unutrašnje kontrole, ističu iz ove institucije. Mi još nismo vidjeli ni jedan predmet u kojem je građanin uspio da dokaže da su kršenja prava od strane policije kroz mehanizam unutrašnje kontrole. Nemoguće da u svim tim slučajima je bilo zaista sve besprekorno, a često članovi odbora unutrašnjih kontrola su bivši policijski službenici. Po svemu sudeći, raditi u jednoj od institucija nije lako. Trend u institucijama Bosne i Hercegovine je u 2014. godini bio mobing, neprijatelj savremenog društva. Mobing, kao poseban oblik diskriminacije na radnom mjestu, bio je jedan od najčešćih razloga zbog kojih su se građani javljali instituciji Ombudsmana za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Slijede žalbe na diskriminaciju na osnovu društvenog položaja i spola, etničke pripadnosti, nacionalnog ili socijalnog porijekla i diskriminacija na temelju obrazovanja. Povodom tih naših analiza napravili smo opet izvještaje u kojima su predlagali nove mjere i nove aktivnosti sa ciljem da se poveća aktivnost na zaštiti, posebno prava djece, prava manjina. Postupci u instituciji Ombudsmana za ljudska prava su vođeni po 4672 žalbe, odnosno slučaje u kojima je procijenjeno da je došlo do kršenja ljudskih prava, dok je ukupno u radu bilo 4737 žalbi, uključujući i one iz prethodnog perioda. Ombudsmani su u vezi s tim uputili 326 preporuka nadležnim organima i institucijama. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je na sjednici nacrt zakona o korištenju, upravljanju i održavanju zajedničkih dijelova i uređaja zgrade. Njime su regulisana prava i obaveze stanara i upravitelja u zgradama. Pored ovoga, vlada je usvojila i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na opredjeljenost Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla za uspostavljanje javno-privatnog partnerstva. Nacrtom zakona o korištenju, upravljanju i održavanju zajedničkih dijelova i uređaja zgrade regulisane su prava i obaveze stanara u zgradama, ali i upravitelja. Vlada je nacrt uputila u skupštinsku proceduru, a ići će na javnu raspravu od 90 dana. Razlozi za donošenje su usklađivanje sa federalnim zakonskim odredbama, zatim zahtjevi općina, odnosno grada Tuzla, radi regulisanja određenih pitanja. Treći razlog je potreba da se odredi na pitanje oblasti upravljanja i održavanja koja su proizašla iz njegove dosadašnje primjene riješe novim zakonskim rješenjima, odnosno u primjeni ovog prethodnog zakona pokazali se određeni nedostaci. Četvrti razlog je da se lakše rukovodi ovim zakonom jer je do sad pretrpio tri izmjene. Najvažnije novine ovog zakona su promjene u načinu odlučivanja na skupu etažnih vlasnika, nadležnosti prinudnog upravitelja kao i obaveze upravitelja, kaže resorni ministar. Na sjednici je usvojen i program raspodjeli namjenskih sredstava iz ekoloških naknada. Nakon toga usvajaju se kriteriji, poslije čega se raspisuje javni poziv za dodjelu tih sredstava. Određena su odgovarajuća sredstva općinama kao institucijama u iznosu od oko 2 miliona gdje mogu aplicirati na ova sredstva povodom projekata i zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Dio sredstava bit će izdvojeni za projekte nevladnih organizacija te za razne projekte za zaštitu okoliša javnih i privatnih preduzeća. A kantonalna vlada usvojila je i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na opredjeljenost Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla za uspostavljanje javno-privatnog vlasništva. Kako je istaknuto, riječ je o pionirskom poduhvatu u Tuzlanskom kantonu po ovom pitanju. Univerzitetski klinički centar Tuzla, koji ima namjeru da odjeljenje za protetiku i ortotiku koje se nalazi na lokaciji Kreke, koje u posljednjih nekoliko godina posluje negativno i koje je na tržištu Tuzlanskog kantona učestvuje samo sa nešto preko 5%, da od njega napravi profitabilno odjeljenje. Još nije regulisano kakav će biti ugovorni odnos ove zdravstvene ustanove i privatne firme koja bi ušla u takozvano javno-privatno vlasništvo. Sinanović naglašava da će završnu riječ dati Tuzlanski klinički centar, a sve se to radi s ciljem rješavanja javnih potreba građana kantona. Ono što slijedi je utvrđivanje, odnosno izrada projektnog prijedloga, vezano za ovu inicijativu, zaključuje on. Već je iskazan interes stranih investitora za takav projekat. U ponedjeljak 25. maja obilježava se 20. godišnjica masakra na Tuzlanskoj kapiji.
Tu noć granata ispaljena sa Ozrena ubila je 71 mladu osobu, a ranjeno je više od 200 osoba. Pripreme za obilježavanje ove godišnjice su u toku. Iz udruženja 25. maj najavljuju da bi u ovoj godini trebao biti izgrađeni memorijalni centar Kapija. Idejni projekat je već izrađen. Ovog 25. maja obilježava se 20 godina od masakra na Kapiji, stradanja tuzlanske mladosti. Granata ispaljena sa Ozrena ubila je tad 71 osobu, a ranila više od 200 ljudi. Prosječna dob ubijenih bila je svega 23 godine. Porodice ubijenih i ranjenici sa Kapije i dalje se sa tegobom prisjećaju tih događaja, a ovih dana počele su pripreme za obilježavanje 20. godišnjice. Kao i proteklih godina, porodice stradalih, ranjenici, građani i vlasti, polaganjem cvijeća na aleji mladosti, te na mjestu stradanja, odaće počast ubijenima. Biće polaganje vinaca cvijeća u 10 sati na aleji mladosti, u 11 sati ovdje na Kapiji i imamo u 13 sati u arhivu izložbu radova vezanih za dokumentaciju povodom suđenja Novaku Đukiću i svega ovoga što je završavalo na Kapiji, to organizuje Fondacija Istina, Pravda, Pomirenje Sina Nalića, pa će biti tu ta izložba, tako da ćemo sa svojim gostima otići tamo i u 5 do 9 bit će normalno sirena na Kapiji. Kako bi sjećanje na ubijenu djecu Tuzle i ranjenika ostalo u srcima mladih naraštaja, ova organizacija svake godine u saradnji sa školama iz Tuzlanskog kantona realizuje i raspisuje konkurs za radove učenika o temi stradanja mladih na Kapiji. Pokušavaju i putem inicijativa prema resornom ministarstvu dešavanja sa Kapije uvrstiti u udžbenike škola u Tuzlanskom kantonu. Podržali smo jedan korak da se i Kapija, a mi se nadamo jer smo prenijeli ostalim udruženjima naše iskustva, pa da će i oni to primijeniti, da se Kapija spasi od zaborava na taj način što će se uvesti u školske udžbenike. U ovom udruženju kažu da bi voljeli kada bi se to učinilo na nivou državi, da se svi zločini uvrste u školske udžbenike, bez obzira na kom području se oni zbili. A u ovoj godini trebao bi biti izgrađeni memorijalni centar Kapija koji će podsjećati na masakr. Idejni projekat je već izrađen, a predstavnici grada su ga prihvatili. Mi smo taj projekat već prezentovali u opštini i gradonačelniku i popratnim službama i njima se to izuzetno svidilo i ja mislim da ćemo mi ove godine po našim razgovorima saglasiti da se krene i možda da se uradi ne etapno, nego odjednom memorijalni centar Kapija. A povodom obilježavanja 20 godina od masakra, bit će organizovani maraton u trčanju na kome će učestvovati nekoliko hiljada učesnika iz Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. U 14 sati krenut će iz Srebrenika, a oko 18 sati doći će u Tuzlu, kako bi odali počast ubijenima na Kapiji. A radiotelevizija Slon pripremila je dokumentarni film Imenom ću te zvati, koji govori o stradanju tuzlanske mladosti i životu ranjenika sa Tuzlanske Kapije danas, 20 godina poslije. Dokumentarni film čiji su autori Adnan Ćebić i Zlatan Begić prikazujemo u ponedjeljak 25. maja u 20:55 i 22:30. A jedan od bitnih segmenata preko kojeg se prelama ekonomska kriza u našoj zemlji je takozvani odliv mozgova. Na svakom koraku govori se o odlasku bosansko-hercegovačkih državljana na rad u zemlje zapadne Europe, a najveći dio čini medicinsko osoblje. Prema podacima Ljekarske komore Tuzlanskog kantona, koja ima vrlo precizan registar o kretanju ljekara, u periodu od 2012. godine do današnjeg datuma, Ljekarska komora je izdala 78 potvrda o članstvu. Riječ je o good standing potvrdi koja je neophodna ljekarima pri zapošljavanju u inostranstvu. I to je pokazatelj koliko ljekara odlazi iz zemlje radi posla u inostranstvu. Odlaze nam mlade kolege koji još uvijek nisu počeli da rade, i odlaze nam stručni kadrovi. Ta pojava je uočena prije neke 2-3 godine. Mislim da još nismo došli do maksimuma. Odljev ljekara je evidentan. Kako pojašnjava dr. Huseinagić, riječ je o mladim ljudima koji su tek završili fakultet i još nisu odradili ni pripravnički staž, a s druge strane i visoko profiliranim kadrovima. Tvrdi da ćemo posljedica odlaska ljekara i tekako osjetiti i to vrlo brzo. Pored ovog odlaska koji je već u fazi zabrinjavajući, vrlo brzo ulazimo u fazu smjene generacije ljekara.
Tako da efekat možemo očekivati za par godina i on će biti vrlo dramatičan. Prema riječima predsjednika Komore medicinskih sestara i tehničara Tuzlanskog kantona Mirze Jahića, ova komora ne raspolaže s preciznim podacima kao ljekarska iz razloga što medicinari odmah po završetku srednje te položenom državnom ispitu i sticanju uslova da postanu članovi komore dobijaju licencu, a zatim odlaze iz zemlje. S druge strane, u 2014. godini sa Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla otišlo je preko 15 zaposlenih medicinskih sestara i tehničara. Ih objeručke prihvataju zbog toga što je ipak klinički centar jedna referentna kuća za ovaj region gdje su naučili procedure i sve ono vezano za modernu medicinu, tako da oni onom što se od njih traži u zapadnim zemljama, tim potrebama oni sasvim zadovoljavaju sa svojim znanjem i teorijskim i praktičnim znanjem. Država se pobrinula da preko svojih institucija napravi program zapošljavanja kadrova u evropskim zemljama, ali ne i u sopstvenoj. Tako se stvara problem o kojem se malo ili nikako ne razmišlja naglas, a to je da iskusni ljekari odlaze u penziju, a novi s vremenom ostaju bez mentora. Do odlaska u penziju svaki ljekar bi trebalo da proizvede barem jednog svog nasljednika, kojem niko ne može zabraniti da ode iz zemlje, a ničim ga ne pokušava ni zadržati ovdje. Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla povodom obilježavanja 48. godišnjice svog postojanja organizirao je svečanu manifestaciju te sportske i kreativne aktivnosti za djecu. Manifestaciji su prisustvovali prijatelji ove ustanove. Ove godine po prvi put Dom za djecu bez roditeljskog staranja na svoju 48. godišnjicu otvorio je vrata svojim prijateljima, saradnicima i donatorima uz želju da pokaže koliko djeca iz ove ustanove mogu da daju, bez obzira na način na koji su došla u dom i koliko su bili zanemareni prije nego što im je ova ustanova postala pravi dom. I ja mislim da će kroz ovaj program, a i naravno i mimo toga, pokazati koliko oni toga u sebi kriju, samo je bilo potrebno malo više potencijala da bi oni to u stvari i na neki način i pokazali koliko umiju, a i oslobodili se i stekli neku sigurnost sami sebe. A mislim da i oni žele svojim prijateljima, centrima za socijalni rad pokazati koliko zaista vrijede. Dom trenutno prolazi proces transformacije, pa je tako prvi u regionu koji ima prihvatilište za djecu s ulice, zlostavljanu djecu, zanemarenu djecu i žrtve trgovine ljudima. Uskoro otvaraju dvije nove usluge, materinski dom i dnevni centar. Do kraja godine bit će otvoreno savjetovalište i uspostavljen mobilni tim za djecu pod rizikom od razdvajanja. Riječ je o djeci sa smetnjama u razvoju, kojih se roditelji ne samo zbog neimaštine, već i neznanja, odriču i dovode u ovu instituciju. Cilj mobilnog centra je rad sa roditeljima i stvaranje porodične atmosfere, ali i edukacija roditelja. Ovaj projekat proizišao je iz potrebe, s obzirom da sve veći broj djece sa smetnjama u razvoju postaju štićenici doma. A kada ta djeca dođu u dom, sve manje se ljudi odlučuje da ih usvoji ili zbrine u hraniteljskoj porodici. To će i biti jedna od zadataka našeg savjetovališta i mobilnog tima, da te potencijalne hranitelje, potencijalne usvojitelje približimo toj djeci. Već 48 godina dom radi na isti način. U njemu je do sada odhranjeno i školovano preko 1500 djece. Danas mi imamo doktore nauka, profesore, doktore na domovima zdravlja i to su oni ljudi koji se vrlo često vraćaju nama da nam kažu koliki je naš značaj bio u njihovim životima. To je ono što mi, neka naša misija, da im stvorimo taj neku ugodnu atmosferu, da im zamijenimo onu porodicu koju nisu imali i da im pružimo optimalne uslove za život. Danas u Domu za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli živi 48 djece, dok u prihvatilištu trenutno boravi njih 6. Većina njih danas je kroz ples, pjesmu ili glumačku tačku pokazala koliko truda ulažu kako bi postali vrijedan član našeg društva, samostalno, bez roditeljske podrške i oslonca. Više vijesti pročitajte na portalu rtvslon.ba gdje možete pogledati i snimak emisije. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Posjetite i teletekst televizije Slon Ekstra i našu službenu Facebook stranicu RTV Slon / Tuzla, kao i naš Twitter i YouTube kanal.
Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja.